Konačno će u prostoru Muzeja grada u Resavskoj ulici biti održan ove godine oktobarski salon. Evo prema kojem konceptu. Brojna, više ili manje radikalna pitanja od kojih su neka provocirala, druga tragala za nepostojećim odgovorom ili samo ukazivala na postojanje problema, uvek su opšta mesta oktobarskog salona. Ove godine salon je aktuelniji nego ranije, a osnovna tema su komunikacije slikama i filmovima koje, zahvaljujući modernim tehnologijama, korisnici smartfonova snimaju i razmenjuju svakodnevno. Kustosi su Nikolaus Schaffhausen i Vanessa Miller iz Kunsthale u Beču. Mnogo ljudi danas živi realnost kroz stalnu komunikaciju sa mobilnim telefonima i internetom. Zato smo i odabrali naziv Stvari koje nestaju, jer nas u poslednje vreme najviše zanima fenomen Snapchata, internet aplikacije za komunikaciju popularne kod tinejdžera, sa kojim se određena poslata poruka, tekst, fotografija ili video sama uništava nakon kratkog vremena. To je u suprotnosti sa filozofijom interneta. Jedan od podataka koji je motivisao kustose je da je samo prošle godine stvoreno više digitalnih slika nego u celokupnoj istoriji fotografije. Siromašne slike su popularne slike, podsjećaju kustosi, o čemu će progovoriti upravo oktobarski salon. Ipak, naziv i koncept Stvari koje nestaju omogućuje široke interpretacije, zbog čega će odabrani radovi pokrenuti i politička pitanja kroz vezu sadašnjosti i prošlosti. U Kulturnom centru Beograda podsjećaju da sa spiskom umetnika još uvek neće izaći u javnost, jer se deo izložbe tek producira, što je i ranije bila praksa. Mi smo se postavili da u okviru datih mogućnosti finansijskih koje nisu blistave i nisu izuzetne, kao što vam je to dobro poznato, pokušamo i uspeli smo na neki način da obezbedimo relativno pristojna sredstva i očekujemo da te okolnosti, ti tehnički preduslovi stvore mogućnost za realizaciju koja će biti na zavidnom umetničkom i kulturološkom nivou. Ove godine oktobarski salon se vraća u prostor koji se i pokazao kao najpogodniji za takve izložbe. U pitanju je zgrada Muzeja grada u Resavskoj, koja je sada u upotrebljivom stanju, što će doprineti ambijentalnosti ovogodišnjeg salona.